Na tribini je govorio general Srpske vojske u penziji Vladimir Lazarević, rekavši da mu je čast da govori o heroizmu i čovečnosti srpskih vojnika, pripadnika Prištinskog korpusa i Treće armije u odbrani zemlje od NATO agresije. Herojska Treća armija od Rama i Dunava do Preševa na zapadu do Koponika je bila na težištu strategijske odbrane zemlje. A u okviru te naše slavne Treće armije, opet na težištu na Kosovu i Metohiji bio je legendarni Prištinski korpus sa svojih 80.000 boraca. Najveći broj boraca ove dve formacije je iz Nišavskog, Pirotskog, Rasinskog i Raškog okruga. Za vreme NATO agresije učestvovalo je oko 5.500 boraca iz Pirotskog okruga u sastavu Treće armije. Pre 20 godina u rano proleće NATO alijansa sa 19 država, ne računajući okolne satelite, izvršila je zločinačku agresiju na našu zemlju, na Srbiju, na tadašnju Saveznu Republiku Jugoslaviju, kršeći povelju Ujedinjenih nacija, sve međunarodne konvencije, čak i vlastite ustave, čineći pri tome najteže zločine protiv mira, čovečnosti i ratne zločine. Prema postavljenim ciljevima, angažovanim efektivima i ispoljenoj brutalnosti, to je agresija bez presedana u istoriji ratovanja. Na tribini je govorio i Mihajlo Gerger, pukovnik u penziji, za vreme NATO dejstava komandant 211. oklopne brigade. 211. oklopna brigada je jedna od najjačih brigada u sastavu Niškog korpusa i Treće armije. Imala je u svom sastavu nekoliko borbenih jedinica, dva oklopna bataljona, dva mehanizovana bataljona, jedan artiljerijski bataljon, jedan artiljerijsko-raketni bataljon, inženjerijski bataljon i pozadinski bataljon. Zaista jedna vrlo, vrlo jaka jedinica. Pored toga što je bila opremljena najsavremenijom borbenom tehnikom, tenkovima M84 i borbenim vozilama pešadije M80, imala je i dobar starešinski vojnički sastav koji je imao ratno iskustvo iz Vukovara i ratno iskustvo iz 1998. godine također na prostoru Kosova. Tribina je organizovana pod pokroviteljstvom Gradske uprave Pirot u saradnji sa Gradskom organizacijom vojnih penzionera Pirot i uz podršku organizacija i udruženja koja neguju slobodarske tradicije srpskog naroda. Moderator tribine bio je novinar Boban Mitić.